Good morning, everyone. Poštovane koleginice i kolege, nastavljamo sa radom. Drugi dan našeg sastanka počinjemo petom tačkom dnevnog reda, koja se odnosi na slobodu medija i borbu protiv stranog miješanja i dezinformacija. Molim poslanicu Anđelu Vojinović da nam se obrati kao uvodničarka na ovu temu u ime Skupštine Crne Gore. Izvolite. Good morning everyone. Dobro jutro svima, uvaženi poslanici. Crnogorski ustav i zakoni garantuju slobodu izražavanja, sloboda govora, ali sloboda medija i dalje ugrožena zbog političkog miješanja, nekažnjenih napada na novinare i ekonomskih pritisaka. Medijske slobode predstavljaju jednu od osnova demokratskog društva i njihov stalni napredak moguće samo ako građani imaju pristup pouzdanim, a ne lažnim informacijama i mogu donositi informisane odluke. I isto tako kada eliminišemo, iskorijenimo napade na novinare i imovinu medija. Ispred parlamentarne većine u Crnoj Gori mogu iskazati našu dobru volju i spremnost da sarađujemo sa svim zainteresovanim stranama, sa medijima, sa akademskom zajednicom i međunarodnim partnerima, partnerima iz civilnog sektora, kako bi stvorili okruženje za punu realizaciju prava na slobodu izražavanja i medijske slobode u Crnoj Gori, kao i da bi prevazišli ograničenje iz prethodnog perioda. Jedan od prioriteta za dalji napredak na našem putu ka Evropskoj uniji, kako je gospodin Belček već juče pomenuo, je usvajanje seta ključnih medijskih zakona, zakona o audio-vizualnim medijskim servisima, zakona o medijima i zakona o javnom emiteru u Crnoj Gori. U tom pogledu želim da pomenem da u decembru 2023. smo usvojili izmjene zakona o javnom emiteru koje obezbjeđuju finansijsku predvidljivost i finansijsku stabilnost javnog servisa. Novi zakon o medijima unaprijedit će odredbe koje se odnose na transparentnost vlasništva, medijsku evidenciju, državnu pomoć i ovaj zakon predviđa pojačanu kontrolu nad ispunjenjem obaveza medija. Novi zakon o javnom servisu unaprijedit će odredbe koje se tiču nezavisnosti i profesionalnosti javnog servisa. Javni servis ima ključnu ulogu u oblikovanju javnog mnjenja i informisanju građana, tako da je jako važno da bude oslobođen političkog uticaja, što često nije bio slučaj u prethodnom periodu, i možemo vidjeti da to još uvijek nije slučaj, naročito kad govorimo o online portalu Radio Televizije Crne Gore. Parlamentarna većina, a vjerujem i u saglasnost parlamentarne opozicije, zahvaljujući ovom zamajcu u pregovorima s Evropskom unijom, spremni smo svi dakle da učinimo napor da stavimo ove zakone, izmjene zakona na agendu naše skupštine u najskorije vrijeme. Što se tiče napada na novinare i medijsku imovinu, to je posebno zabrinjavajuće u Crnoj Gori, naročito oni slučajevi koji još uvijek nisu riješeni. Imamo dva predmeta koja privlače posebnu pažnju. To su napad na novinarku Vijesti Oliveru Lakić i ubistvo bivšeg glavnog urednika Dana, gospodina Jovanovića. Ne možemo napredovati na putu ka Evropskoj uniji ako ostaju ti neriješeni slučajevi napada na novinare. U drugom dijelu moje diskusije vezano za dezinformacije mogu reći da u ovoj digitalnoj eri tehnološkog napretka dolazi do promjena u medijskom sektoru koje podrazumijevaju poplavu lažnih vijesti, govora mržnje, dezinformacija na koje nisu imuni ni mediji u Crnoj Gori. Međutim, kombinacija politike i medija značajno je preplavila crnogorsko tržište, ostavilo je tu dosta prostora zapravo za pojavu nekih neregulisanih portala i medijskih kuća
za koje ne možemo utvrditi odakle dolaze izvori finansiranja. Oni šire propagandu, vjersku i nacionalnu netrpeljivost, kao što je portal udar.me. Takvi portali se obično koriste za dijeljenje lažnih vijesti i dezinformacija, kao i uvreda. Dodatni izazov sa kojim se sreće Crna Gora je neprikladan strani uticaj na javni diskurs. Iz toga postoji određena zabrinutost, jer dezinformacije nisu igračka, nisu prazan pištolj, već puni pištolj. To je opasnost velika. Crna Gora je mira zemlja, ali ovakav lažni narativ utiče da građani gube povjerenje u vladu, institucije, medije, a što je najvažnije u samu demokratiju. Set medijskih zakona i medijska strategija će omogućiti borbu protiv dezinformacija i ova rješenja moraju biti vrlo precizna kako ne bi prešli tu granicu koja može ugroziti slobodu izražavanja. Mislim da je medijska pismenost najbolji dugoročni mehanizam za bolji odgovor javnosti prema onima koji su inicijatori ove retorike. Obično javne figure iz raznih dijelova društva koji koriste grube riči i inspirišu brojne druge da se na sličan način ponašaju. Dakle, imamo veliki broj dezinformacija u zemlji protiv kojih se moramo boriti kroz identifikaciju njihovih izvora. Zato je potrebna saradnja državnih institucija, stručnih medijskih organizacija i svih medija u zemlji. Na ovaj način želimo da stvorimo jedno bezbjedno online okruženje koje će promovisati slobodu izražavanja uz poštovanje ljudskih prava i demokratskih vrijednosti. Hvala. Uvažena koleginice Vojinović, sada pitam da li neko želi od kolega iz Evropskog parlamenta da se obrati uvodnim izlaganjem? Poslanik Tomas Vajc, izvolite. Thank you. Hvala predsjedavajući, dobro jutro svima. Prije svega čestitam na pozitivnom razvoju situacije kad govorimo o rejtingu sa 63. na 39. mjesta u pogledu medijskih sloboda. To je veliki napredak, to je jako dobro vidjeti. Generalno, debata o stranom uticaju, o zloupotrebi internet platformi za širenje mržnje, za širenje lažnih vijesti, za širenje čiste propagande je upravo ono što nas ujedinjuje i to je također tema koja nam daje dosta prostora za razmišljanje i izaziva značajnu glavobolju u Evropskoj uniji i mislim da treba da pogledate odluke koje smo mi donijeli vezano za ovaj zakon o digitalnoj bezbjednosti i jer online platforme nisu prostor koji je van zakona, već se moraju pridržavati uobičajenih zakonskih odredbi. Da budem konkretni, što se tiče situacije u Crnoj Gori, prepoznajem da ste radili na i da pripremate nekoliko medijskih zakona, što smatram pravovremenim. Imam nekoliko pitanja vezano za to. Ako pogledate Crnu Goru sa 600.000 stanovnika i gustinu medijskih platformi, medijskih kuća koje imate, i ako pogledate pitanje šta zapravo tržište može da iznese ili ne može, više nego očigledno da relevantan dio tih medijskih platformi nije tu zbog profita, odnosno nije tu da bi se bavili poslovnom aktivnošću, već su tu i finansiraju ih nosioci interesa koji žele da javnoj debati daju određenu dinamiku. Pardon, i moje pitanje za vas, kako planirate da se pozabavite tim vlasništvom nad medijskim platformama, jer to je na kraju krajeva ono što nam može pokazati koje su namjere iza toga. I nisam potpuno upoznat, nisam imao vremena da proučim ove predloge zakona u detalje, ali koliko vidim,
bavite se pitanjem vlasništva, predlažete uvođenje registra gdje će vlasnici biti registrovani, ali nisam mogla da utvrdim da li je taj registar obavezan za sve medijske platforme da bi zapravo mogle da objavljuju nešto u Crnoj Gori. Nisam tu informaciju mogao da nađem. Ako se neko od vas bavi tim pitanjima, bilo bi interesantno da čujem odgovor, jer ako možete da upravljate platformom, a da ne prijavite vlasništvo, ne znam koliko je onda djelotvorno to zakonodavstvo. Pa ako možete da me informišete o tome. Drugo pitanje. Pored ovih klasičnih medijskih kuća imamo portale i društvene medije. To su dvije različite stvari. Ovi medijski portali su zapravo medijske kuće samo u digitalnoj eri i mi se trudimo da primijenimo iste propise i na portale kao što radimo kod štampanih medija ili klasičnih medijskih kuća. I postavlja se pitanje, ako imate portal koji je registrovan u smislu vlasništva, ako imate portal koji je očigledno pod koji navodno prati moderne profesionalne standarde, ali širi govor mržnje ili lažne glasine, dezinformacije ili poziva na nasilje ili makar mržnju među stanovništvom, koja je to institucija koja ima mogućnost da zatvori i prekine rad tog portala? Dakle, tehnički, ko je u prilici da to uradi i ko ima ovlašćenje za to? To je jedna stvar koju nisam mogao da pročitam do sada. I na kraju RTCG, moram reći da bih tu bio pravedan, to je debata koju imamo u mnogim evropskim zemljama također. Uvijek imate javni servis koji ima određenu, koji je pod određenom kontrolom ili utjecajem politike. Ali to je dio igre jer država je vlasnik te medijske platforme. Ali se postavlja pitanje da li je taj politički utjecaj tu zarad neke kontrolne funkcije da osigura da se profesionalni standardi primjenjuju, da osigura uravnoteženo izvještavanje tako da i opozicija ima dovoljno vremena, udjela tu da predstavi svoje stavove, jednako kao i vlada. Znači, obezbjeđuje se ravnoteža, ali opet, tanka je linija između nadzora i kontrolne funkcije, gdje samo kontrolišete medije kako bi promovisali dobar rad vlade. Dakle, vidjeli smo to i u zemljama Evropske unije. To je nešto što, sa čim se nose mnoge naših zemalja. I onda ako imate, svi znamo, to je bilo u izvještaju komisije, da iako postoje pitanja vezano za imenovanje generalnog direktora, tu ne bih ulazio u detalje. Vi i vaši sudovi vjerovatno znate dovoljno o tome. Nije moja pozicija ta da ja komentarišem to. Sad pripremate nove propise, pa možda treba definisati te odredbe kako će se imenovati generalni direktor. Ja pozdravljam taj pristup. Moje pitanje je, dakle, da li ćete to primijeniti kada se zakoni usvoje odmah? Mislim da bi to bilo važno kako bi se osiguralo da nema prostora za sumnju da postoji pretjerani utjecaj jedne ili druge strane, znači partije na vlasti ili opozicije, jer moramo osigurati da su naše medijske kuće, naročito javni servis, dakle da zavređuju povjerenje, u suprotnom nećemo imati povjerenje građana u instituciju uopšte. Znači, ako želite da imate kredibilni izvor informacija za vaše građane, upravo je javni servis taj koji bi tome trebalo da doprinese. Hvala puno, gospodine Vajc. A sad... Ima poslanik Admir Radović. Izvolite, gospodine Radović. Hvala. Uvaženi kopredsjedavajući, kolege iz Evropskog parlamenta, uvaženi kolege iz Crne Gore, želim sve da vas pozdravim i obratit ću se na zadatu temu. Sloboda medija jedan je od najvažnijih uslova za funkcionalnu i zdravu demokratiju. Utemeljena na slobodi izražavanja, jedan je od osnovnih preduslova za izgradnju slobodnog, demokratskog i otvorenog društva.
Stoga je i demokratizacija društva nemoguća bez aktivne uloge medijskih poslenika. Bilo kakva vrsta pritiskane medije ne može i ne smije biti obrazac ponašanja, a naročito onih koji obavljaju odgovorne političke funkcije. Isto tako, uz zagarantovanu slobodu, mediji imaju i odgovornost da izvještavaju u skladu sa profesionalnim novinarskim standardima. Crna Gora je često puta u prošlosti kroz izveštaje međunarodnih novinarskih udruženja bila označena kao zemlja gdje su medijske slobode upitne, a sloboda novinara ugrožena. Otkrivanje svih slučajeva napada na novinare mora biti osnov na putu ka ostvarivanju medijskih sloboda. Crna Gora je ostvarila značajan napredak u slobodi medija i sa 63. pozicije došla na 39. mjesto na listi od 180 zemalja, pokazuju podaci izveštaja Reportera bez granica o indeksu sloboda medija za 2023. godinu. Kako se ističe u izveštaju, skoro svi napadi na novinare koji su se desili u poslednjih godinu dana su razriješeni, ali od onih koji su se dogodili značajno ranije, mnogi ostaju nekažnjeni, uključujući ubistvo Duška Jovanovića. Stoga, celokupno društvo treba da stvara ambijent u kojem novinari mogu da rade bezbjedno, jer će samo na taj način postojati slobodni novinari. Zaštita novinara je jako bitna, a svaka vlada treba da poštuje njihov nepristrasan rad i pravo na objektivno izveštavanje. Kada se ograničava sloboda medija, onda ulazimo i u domen ograničavanja slobode mišljenja. Medijska scena u Crnoj Gori i dalje je duboko polarizovana. To olakšava upliv raznim centrima moći, što se automatski reflektuje na društveno-politički život. Glavni nedostatak kod samoregulacije je nepostojanje jedinstvenog organa nadležnog za sve medije. Ovo ne omogućava javnosti da jasno zna koji je nadležan organ koje može da se žali u slučaju navodnih kršenja novinarske etike, što dovodi do ozbiljnih sumnji kod zainteresovanih strana u djelotvornosti samoregulacije. Kao jedan od gorućih problema prilikom izvještavanja i danas imamo situaciju da su novinari često puta primorani i da se bave senzacionalizmom. Ova pojava u značajnoj mjeri utiče i na politički i na političku i društvenu nestabilnost. Svjesni smo da lažne vijesti, senzacionalizam i govor mržnje nerijetko dominiraju medijskom scenom, što je pokazatelj da je crnogorsko društvo zakazalo na planu sveukupne demokratizacije. Sve to stvara nepoverenje između medija i publike, zato načelo istinitosti, nepristrasnosti i tačnosti mora biti jedini alat u radu novinara. Društvene mreže, koje su najmanje regulisane oblast u okviru medijske scene, imaju sve veći uticaj u Crnoj Gori, a prepoznati su i kao oblast u kojima se širi zapaljiv i uvredljiv govor. Poslednjih nekoliko godina imamo rastući trend uvredljivog govora u online prostoru koji nerijetko prelazi u govor mržnje, kao i širenje dezinformacije i propagande. Istraživanje ukazuju da se zakonske odredbe u dijelu brisanja spornih komentara ne primjenjuju dosledno i da je potrebno da redakcije ulože dodatni napor kako bi obezbijedili stručne moderatore komentara. Koncept medijske pismenosti je prvenstveno povezan sa medijskim obrazovanjem u smislu razvoja kritičkih i kreativnih znanja i vještina za razumijevanje složenih ideja, prepoznavanje dezinformacije i manipulacije i formiranje mišljenja na osnovu nepristrasnih i pouzdanih informacija u medijima. U Crnoj Gori ne postoji jedinstvena ili široko prihvaćena definicija medijske pismenosti. U tom smislu, vlada bi u narednom periodu trebala da razvije nacionalnu politiku za promovisanje medijske pismenosti u svim segmentima društva radi izgradnje kapaciteta za aktivno, kritičko i kreativno korišćenje medija i jačanje svijesti gledalaca i slušalaca u pogledu njihovih medijskih prava i sigurno korišćenje medijskih usluga. Ključan korak u pravcu sprovođenja sveobuhvatne medijske reforme biće usvajanje zakona o medijima, zakona o javnom servisu radio televizije Crne Gore i zakona o audiovizualnim medijskim uslugama koji bi trebalo da prenesu kvalitetno i dosljedno implementaciji međunarodnih standarda. Ministarstvo kulture i medija obratilo se Savjetu Evrope krajem 2023. godine sa molbom za ekspertsku podršku za ponovno dobijanje mišljenja na nacrt sva tri zakona. U februaru ove godine odobrena je ekspertska podrška uz odgovor da će Savjet Evrope dostaviti mišljenje do kraja marta ove godine. Sva tri navedena zakona dobile su pozitivno mišljenje Sekretarijata za zakonodavstvo Crne Gore, što predstavlja polazni osnov za usklađivanje sa ostalim resorima u vladi Crne Gore.
Međutim, medijska strategija i zakoni koji su predloženi od strane direktorata za medije su već prevaziđeni i u pripremnim nacrtima zakona nisu uvažene neke od preporuka eksperata koji su ukazali međunarodni partneri. Nadležno ministarstvo nije uzelo u obzir konstruktivne sugestije koje naglašavaju potrebu za proaktivnim pristupom i praćenjem trendova, posebno imajući u vidu brzi tehnološki razvoj i njegov uticaj na medije u Crnoj Gori. Takođe, u susret finalnim pripremama koje vode prema usvajanju ovih zakona, zabranjavaju negativna mišljenja od strane lokalnih samuprava koji su osnivači lokalnih javnih emitera. Prema predlozima novih odredbi koje se odnose na finansiranje lokalnih emitera, njihovi osnivači bi morali izdvajati mnogo više sredstava za finansiranje medijskih sadržaja. Opštino, posebno one na sjeveru zemlje koje spadaju u red siromašnijih, tvrde da neće moći da obezbijede finansijska sredstva koja su predviđene novim predlogom zakona, stoga unaprijed traže intervenciju države. Važnost lokalnih javnih emitera je nemerljiva na polju istinitog izveštavanja i širenja govora mržnje, kao i ukupnom procesu evropskih integracija. Stoga vrlo je važno poboljšati njihov status i sprečiti da se nakon usvajanja novih zakona ne dovede u pitanje njihov opstanak, tamo gdje lokalne uprave neće moći da izdvajaju sredstva koja su predviđena za njihovo finansiranje. Ove činjenice posebno ističem jer sva relevantna istraživanja pokazuju da građani lokalnih zajednica u Crnoj Gori imaju ogromno povjerenje u lokalne emitere. Potrebno je pronaći optimalna rješenja koja bi unaprijedila ekonomski status, a samim tim i uređivačku nezavisnost lokalnih emitera, a da se pritom sačuvaju i unaprijedi njihova održivost. Dalje, miješanju političke i demokratske procese u Crnoj Gori godinama se otvara tokom gotovo svakog izbornog procesa ili politički prelomnih momenata. Osim političkih uticaja sa strane pred izbore, vidljivo je i medijsko miješanje i ekonomski uticaj na politička dešavanja. Zato mislim da je neophodno da se formira jedno tijelo koje bi se studiozno bavilo političkim, medijskim i ekonomskim miješanjem sa bilo koje strane da ono dolazi. Skupštini Crne Gore je od strane nevladinog sektora upućen prijedlog za osnivanje posebnog odbora Skupštine, čiji bi zadatak bio bavljenje stranim uplitanjima u demokratski proces u Crnoj Gori, po uzoru na poseban komitet za strano miješanje u sve demokratske procese u Evropskoj uniji koje djeluju u okviru Evropskog parlamenta. Smatram da bi formiranje jednog ovakvog skupštinskog odbora koji bi se bavio stranim uticajem bila adekvatna reakcija na višegodišnje nečinjene nadležne institucije u ovoj oblasti. Iako smo poslednjih nekoliko godina svjedočili političkim, medijskim i ekonomskim miješanjima i uticajima manjeg ili većeg intenziteta i svih zemalja, regiona, ali i šire, ovoj temi nikad nije sistematski pristupljeno, već je korišćena samo u dnevno političku raspravu. Zahvaljujem. Adroviću. Za riječ se javila koleginica Anđela Vojinović, a takođe na listi diskutanata imamo i kolegu Borisa Mugošu. Izvolite. Thank you, co-chairman. I just wanted to answer. Hvala, ko-predsjedavajući. Samo sam htjela da dam odgovor na ono što je upitao ranije gospodin Vajc, ko se tiče neregistrovanih portala. Novi skup medijskih zakona, naročito zakon o medijima, tretira ovo pitanje i to tako da portali moraju biti registrovani u Ministarstvu kulture i medija, dati sve neophodne informacije, a neregistrovani portali će biti kažnjeni, a kazne neće biti prekomjerne, ali će biti ipak dovoljne kako bi ih natjerale da se registruju. Zato što su oni glavna prijetnja i služe da se šire lažne vijesti, govor mržnje i dezinformacije. Drugi problem jeste da moramo uzeti u obzir kontekst Crne Gore, zato što s jedne strane dobijemo sugestije da kažnjavanje i traženje neregistrovanih portala kako bi ih kaznili moglo bi s druge strane da predstavlja kršenje slobode izražavanja i slobode medija. Međutim, u ovom kontekstu morate regulisati to pitanje. Kada se registruju, treba da ispune sve kriterijume
i treba da kažu kako se registruju, ko je vlasnik, bilo da se radi o pravnom licu ili nekom NVO, o fizičkom licu ili bilo kom drugom entitetu. Kako bi znali ko je odgovorno lice i koga treba tužiti ukoliko dođe do kršenja zakona. Druga jedna stvar, neregistrovani portali shodno novom setu medijskih zakona ne mogu da učestvuju, ne mogu biti dio Fonda za medijski pluralizam, što znači da ne bi dobili sredstva. I takođe, kad govorimo o neregistrovanim portalima, imamo problem sa njihovim domenom. Jer imamo neke portale koji su registrovani na Kubi, na primjer, a rade u Crnoj Gori. A novi set medijskih zakona će pokušati to pitanje da tretira. Koleginice Vojinović, sada otvaram diskusiju i molim poslanika Borisa Mugošu da uzme reč. Izvolite. Zahvaljujem kolega, pa evo prvo da vas sve pozdravim, posebno poslanika Vajsa koji je i juče danas sve vrijeme ispoštovao poslanice i poslanike Crnogorskog parlamenta. Pa kolega Adrović je pomenuo tu stvar koju sam ja inicirao prije 3,5 mjeseca na kolegijumu rukovodstva Skupštine, a odnosi se na formiranje odbora za strana uplitanja u demokratske procese u Crnoj Gori, negdje po uzoru na taj posebni komitet koji funkcioniše u okviru Evropskog parlamenta. Nažalost, nisam naišao na adekvatnu podršku, ali nadam se da ćemo negdje postići konsenzus i oko toga, jer mislim zaista da je Crna Gora kao jedno područje sa i dalje izraženom polarizacijom veoma pogodno tlo za razna uplitanja i svjedočili smo tome u prethodnom periodu, posebno kad se radilo o nekim strateškim vanjsko-političkim odlukama Crne Gore. Prvo kad je u pitanju bio ulazak u NATO, a onda sada kada se približavamo, nadam se, formalnom članstvu u EU, tako da zaista mislim da je potrebno da formiramo takav odbor i kroz razne vrste uticaja, kroz medijski uticaj, politički, bezbjednosni uticaj, ali i ono o čemu ne pričamo dovoljno kroz taj ekonomski uticaj, jer vi znate da kao zemlja koje su potrebne investicije u infrastrukturu, može taj ekonomski uticaj da bude veoma izražen. Kada su u pitanju sami mediji, tu zaista se nadam da ćemo kroz taj novi legislativni okvir bolje riješiti neke stvari, a tu se prije svega odnosi na ono što se dešava na portalima i na društvenim mrežama. Zaista je činjenica da imamo jedan rastući govor mržnje i mizoginije i tu želim i da danas iskoristim priliku da moramo pojačati mehanizme, jer naše koleginice i koje se bave politikom, ali generalno i javne funkcionerke su zaista pod jednim nevjerojatnim udarom klasične mizoginije, što sve nekako demotivirajuće utiče na žene da se bave uopšte javnim poslom, ali i generalno ogromni su uticaji koji se prenose preko portala i tu se tačno vidi koja je namjera kojih tekstova, prosto negdje se etiketiraju oni koji vam se ne sviđa u tom trenutku i koriste se brutalne neistinite optužbe da bi se ugrozio njihov integritet. I onda dolazimo do televizija, gdje je činjenica da u Crnoj Gori gotovo sve televizije su u stranom vlasništvu, što je sporno potencijalno iz mnogo aspekata. Prvi aspekt ovaj što smo govorili, što vi imate ogroman uticaj, jer mi znamo koliko imaju mediji uticaja, posebno na ranjivim područjima, a ne možemo zaboraviti što se dešavalo par decenije unazad i šta su mediji tada
radili kada se ono zlo dešavalo na teritoriji Jugoslavije, koliki je bio doprinos određenih medija. Nažalost, čini mi se da neki novinari iz toga perioda sada dobiju sve veću ulogu u novim političkim okolnostima u Crnoj Gori i da se oni sad predstavljaju kao moralne vertikale, a svi mi znamo što su radili tih 90-ih godina. I tu čini mi se da treba to zakonodavstvo da riješi na adekvatni način i po pitanju domaće produkcije, jer mi, nažalost, kroz taj fakticitet imamo vrlo malo domaće produkcije, nego se uglavnom plasiraju sadržaji koji se kreiraju negdje van Crne Gore. I na kraju, vezano za portale i za posebno društvene mreže, tu negdje čini mi se da moramo ne samo mi, nego generalno negdje da se uspostave određeni standard, jer mislim da se gubi bitka sa svim tim i nekako svi o tome pričamo, a nemamo adekvatna rješenja, posebno kad su u pitanju društvene mreže, jer su to, nažalost, postale platforme za sve i svašta i za onako jedan toliko drski i neprimjereni obračun da je to prosto negdje, ne mogu da smatram da je to sloboda govora, svaka sloboda govora mora da ima određene limite kad se tiče prava na zaštitu integriteta one ličnosti kojima se upućuju te ogromne uvrede. I na kraju završit ću sa javnim servisom, kojem posebno treba da obratimo pažnju, jer mi javnom servisu dajemo godišnji iz državnog budžeta, odnosno mislim da je to već došlo do iznosa od 20 miliona eura, što su ogromna sredstva ako gledamo realno naše prilike i ako se toliko izdvaja, mora da radi na poboljšanju i nepristrasnosti i nezavisnosti. I tako da se nadam da ćemo i u tom dijelu kroz zakonska rješenja unaprijediti sve to. E sad priča o samoregulaciji, sve to tako lijepo zvuči, sve se to tako lijepo napiše, ali u praksi to izgleda potpuno drugačije. I zbog toga svega kažem, uvijek sam bio pristalica da je mnogo važnije da pravimo rješenja koja se primjenjuju u praksi kad se radi o zakonskim rješenjima, nego zakonska rješenja koja lijepo izgledaju, lijepo su napisana, a za koja unaprijed znamo da ne mogu u toj mjeri da budu primijenjene u praksi, za koja znamo da ćemo već za pola godine ili godinu dana morati da govorimo o izmjenama i dopunama. Tako da u tom smislu se nadam da ćemo kroz saradnju sa Evropskom komisijom doći do onih rješenja za koje ćemo garantovati da ćemo ih moći uspješno primijeniti i koja će suštinski doprinijeti unapređenju medijskog i cjelokupnog ambijenta u Crnoj Gori. Zahvaljujem. Zahvaljujem, uvaženi kolega Mugoša. Da li se još neko javlja za diskusiju? Konstatujem da nemamo prijavljenih. Da, imamo. Gospodin Rambold, izvolite. Dobro jutro, drage kolege. Htio sam da uzmem riječ, da istaknem, gledano je iz ugla naše Evropske službe za vanjske poslove, pitanja medijskih sloboda i borbe protiv vanjskog, odnosno stranog uticaja. Ohrabren sam ovim što su kolege pomenule danas. Zahvalio bih kolegi, gospodinu Vajcu, na izuzetno elokventnom izrazu značaja medijskih sloboda u kontekstu upravljanja, a nekoliko kolega je također istaklo značaj medijskih sloboda i borbe protiv dezinformacije u kontekstu borbe protiv stranog uplitanja. To je od ključnog značaja za zaista suštinsku nezavisnost i također važno kako bi se izbjegli maligni uticaji u Crnoj Gori. I zaista je divno vidjeti da je ovo stvar o kojoj govore sve stranke, dakle ovo je nešto o čemu brine cijeli parlament i dobro je da je ova stvar u fokusu
vaše pažnje. Takođe, divno čuti od gospođice Vojnović da postoje konkretni planovi. Kad sam juče govorio, pomenuo sam koliko je važno da se prihvate savjeti Evropske komisije o novim zakonima. Ovo je naročito važno, budući da komisija ima to neophodno stručno znanje koje će pomoći da zakoni budu što solidniji i molim vas da to stručno znanje iskoristite. Iz ugla Evropske službe za vanjske poslove mogu da kažem da ćemo i dalje pružati podršku da se borite protiv eksternog uticaja. 4 miliona eura je do sada uloženo u borbu protiv tih pojava i nastavit ćemo da i dalje na tome radimo. Hvala vam puno. Uvaženi gospodine Rambold, da li se još neko javlja za diskusiju? Poslanicama, izvolite. Pozdravljam sve prisutne. Ja ću biti vrlo kratak, ali mislim da nam je gospodin Tomas Weiss, naš kolega cijenjeni, dao jedan dobar osnov za priču i za razmišljanje u određivanju granice, jer mi znamo da granica između slobode govora i zloupotrebe iste je veoma tanka i ponekad ne prepoznaje se. Znači, pronalazak te linije i regulisanje tog dijela zakonima koji se mogu primjenjivati svakako, je veoma bitno za buduće zakonodavce, za ljude koji budu pisali nove zakone, za nas koji budemo usvojili. Zato mislim da nam je jako bitna i potrebna pomoć Europske komisije, jer, znate, pod plaštom slobode govora ima dosta zloupotrebe. Mi koji smo malo stariji pamtimo da je svo zlo u Jugoslaviji počelo sa jednom lažnom viješću o zločinu Pakracu koji se nikad nije desio. Ti zloupotreba ima i danas, svakako ne tog nivoa, ali svakodnevno, ne samo u portalima koje je malo teže kontrolisati, nego i u medijima koji su registrovani, da se pojave takve vijesti, tako da mislim da u tom dijelu moramo biti veoma obazrivi, veoma pažljivi i svakako, takođe, u vezi s ovim što je gospodin Tomas spomenuo, imati pravu adresu autoriteta, ko će biti odgovoran da, i da to sprovodi, da se to prati. Jer zaista sloboda govora se mora garantovati zakonom, ali također se mora spriječiti njegova zloupotreba. Hvala vam. Zahvaljujem uvaženi kolega Camaj. Da li imamo još prijavljenih za diskusiju? Nemamo, dakle, mogu konstatovati da zaključujemo aktualnu tačku dnevnog reda. Ja ću dati pauzu do 10 časova i 30 minuta kada ćemo preći na sljedeću tačku dnevnog reda i razmatrati predlog deklaracije. Zahvaljujem.
very Dobro jutro, drage kolege. Uskoro ćemo krenuti sa glasanjem, tako da bih ljubazno vas zamolio da sednete na svoja mesta i sačekat ću još malo, minut ili dva, ali hajde da počnemo jer imamo dosta glasanja, tako da bih cijenio ukoliko sjednete na svoja mjesta. Hvala. Okay, Dobar dan. Hajmo da nastavimo. Drago mi je da vas opet vidim i najljepše hvala na nastavljanju rada na ovom konstruktivnom sastanku i angažmanu. Bilo nam je veoma lijepo na večeri, imali smo lijepu diskusiju sinoć. I izvinjavam se što nisam ranije jutros došao, imali smo glasanje, ali ako sam dobro razumio, imali ste također veoma konstruktivnu razmjenu mišljenja o situaciji vezanoj za medijske zakone i borbi protiv dezinformacija. Sada dolazimo do politički važne tačke, broj 7 na agendi, to je usvajanje zajedničkih preporuka. Dragi kolege, dopustite mi da vas podsjetim da ste svi dobili nacrt preporuka i hvala supredsjedavajućem, gospodinu Peoviću, na vrlo dobroj saradnji posljednjih sedmica kada smo zajedno radili na izradi tih preporuka. Dobili ste i amandmane koji su poslati u odgovarajućem roku i od jedne i od druge strane zajedničke delegacije. Ti amandmani nisu vam također distribuirani. Mi ćemo glasati o amandmanima u redoslijedom koji je naveden i glasat ćemo jedan po jedan, paragraf po paragraf, amandman po amandman. Ukoliko je primjenjivo, tamo gdje smo našli kompromis, mi ćemo ga usvojiti. Radili smo na tome i sinoć i hvala na osoblju i kolegama koji su radili vrlo naporno i za
pa sada ne samo na amandmanima, već i na glatkoj pripremi i odvijanju ovog sastanka. Reference radi, znajte da pravila rada POSPA, član 3.2, nalažu. Pretporuke će biti usvojene ukoliko dobiju većinu glasova članova delegacije Evropskog parlamenta s moje desne strane i delegacije Crnogorskog parlamenta. Zato nam je potrebno prisustvo jednostavne većine obe strane. Dakle, da počnemo sa glasanjem o amandmanima. Najprije ću se obratiti i pozvati poslanike iz Skupštine Crne Gore da glasaju za ili protiv amandmana broj 1, time što ćete podići ruku. I molim vas, ako neko ko je predložio amandman želi nešto da kaže o njemu, imate mogućnost to da učinite. To nije pravilo, već samo ako to želite do jednog minuta. Dakle, ukoliko treba nešto da se razjasni, rado ću vam dati riječi, imat ćete priliku da to uradite. Da počnemo sa amandmanom broj 1. U paragrafu broj 1, to je amandman koji predlaže kolega Tomislav Sokol. Obraćam se Skupštini delegacije Skupštine. Ko je za? U redu. Ko je protiv? Ima li suzdržanih? Nema. Dobro, onda imamo većinu glasova za ovo, a kolege iz delegacije Evropskog parlamenta, ko je za? Je li neko protiv ili suzdržan? Ne. U tom slučaju amandman 1 se usvaja. Amandman 2 također ga je predložio Tomislav Sokola. Sokol, Skupština, ko je za? Ko je protiv? Ima li suzdržanih? A kolege iz Evropskog parlamenta, za, protiv, suzdržani, u redu. Znači, imamo i za ovo većinu glasova. Zatim amandman 3, ponovo na prijedlog Tomislava Sokola. Skupština, ko je za, protiv, suzdržani, Evropski parlament, za, protiv, suzdržani. U redu, taj je amandman usvojen. Treći, četvrti, također, poslanik Vladislav Bojović je predložio. Ko je za sa strane Skupštine? A, dobro, izvolite, imate riječ, gospodine Bojović. Uvaženi parlamentarci, pozdravljam vas sve. Vrlo kratko. Dakle, amandmanom je naglašen značaj poštovanja međunarodnog poretka koji je zasnovan na pravilima Ujedinjenih nacija i na samom međunarodnom pravu. Za nas je u Crnoj Gori od posebnog značaja članstvo u Evropskoj uniji i smatram da na to treba staviti fokus. Mi smo posvećeni i treba da budemo posvećeni osvajanju kriterijuma za punopravno članstvo. Amandman je u tom smislu tako i koncipiran i koncentrisan i fokusiran sa namjerom da u, kažem, prvi plan stavi ove ciljeve koji su nama najvažniji kada je u pitanju konkretno ostvarenje određenih ciljeva za nacije od presudnog značaja u ovom trenutku da u što skorijem periodu dobijemo IBAR i završna mjerila za zatvaranje pregovora. Dakle, ovaj amandman, mislim i završavam, obezbjeđuje jedno celovitije formulisanje ciljeva i vrijednosti za koje smatram da su značajni za Crnu Goru. Zahvaljujem.
Hvala. Thank you very much. Very quick remark by... Hvala i vrlo kratka primjedba kolege Weissa. Da, i prvi amandman ide u istom pravcu, ali osnovna razlika jeste da u prvom tekstu imamo pominjanje sankcija protiv Rusije i ja se zalažem snažno za zadržavanje tog teksta. To je ono što je ključno, što očekujemo od svih partnera u regionu u pogledu usaglašavanja. U redu, gospodine Vukoviću, ali kratko, molim vas, htio bih da podržimo ono što je gospodin Weiss upravo rekao. Mislim da je indikativno da članovi vladajuće stranke u Crnoj Gori traže upravo ovaj dio koji se odnosi na rat agresije Ruske federacije na Ukrajinu, da se taj dio izostavi. Hvala, mislim da je sve veoma jasno. Hajde sada da se glasa na amandman broj 4 koji predlaže kolega Bojević. Članovi skupštine, ko je za? 1, 2, 3. U redu, ko je protiv? Ima li suzdržanih? U redu. Dakle, ovdje nismo usvojili većinom poslanika iz skupštine, a sa strane Evropskog parlamenta, ko je protiv, imali suzdržanih, u redu. Dakle, amandman broj 4 je odbačen. Broj 5, koleginica Bilde iz Evropskog parlamenta predlaže, ko je sa strane skupštine za, ko je protiv, imali suzdržanih, odbačen je. Članovi Evropskog parlamenta, ko je za, protiv, suzdržani, jedan suzdržan. Dakle, i ovaj amandman je odbačen. Broj 6 predlaže koleginica Bilde, ko je sa strane skupštine za, protiv, hvala, suzdržanih, odbačen je. Sa strane Evropskog parlamenta za, protiv, suzdržani, također se odbacuje. Zatim broj 7, amandman, također koleginica Bilde, koja je sa strane skupštine za, protiv, suzdržani, odbacujete. Sa strane Evropskog parlamenta za, protiv, suzdržani, odbija se. Amandman broj 8 je izmijenjen na sljedeći način. Tu će jednostavno pisati da se ponavlja značaj da se neguju standardi političke kulture. Ostatak nije tu. Da li to podržavate? Hvala. Ko je protiv? Ima li suzdržanih? Nema. Hvala najljepše. Usvojeno je. Evropski parlament za, protiv, suzdržani, usvaja se. Dakle, amandman 8 se usvaja. Broj 9 predlaže ga gospodin Mugoša sa strane skupštine za, protiv, suzdržani, u redu, prihvata se. Evropski parlament za, protiv, suzdržani, usvaja se. Broj 10, gospodin Mugoša, skupština za, protiv, četvoro protiv, suzdržani, mogu li da pitam još jednom ko je bio za? 5. Znači, odbacuje se, treba nam većina od 7, a sa strane Evropskog parlamenta, ko je za, protiv, suzdržani, usvaja Evropski parlament, ali ne i skupština, dakle, taj amandman se odbacuje. Imamo amandman broj 11, koji predlaže gospođa Vojnović. Članovi poslanici skupštine, ko je za, ko je protiv, suzdržani, usvaja se s te strane. Evropski parlament, ko je za, protiv,
Suzdržani? Jedan. Znači, usvaja se. Da. Što se tiče sljedećeg amandmana, broj 12, imam jedno pitanje, jer u originalnom tekstu piše da je završen potpis, ali znam da nije objašen, ali zar to nije činjenična informacija da je završen? Jer vi sada hoćete da promijenite tekst i da tu piše da se otpočne proces popisa, ali ja sam mislio da je to već završeno. Samo da budemo jasni, znači amandman 11 je usvojen, jer to je amandman gospođe Vojinović, usvojio je Evropski parlament. A sada što se tiče amandmana 12, dajem riječ gospodinu Mugoši. Evo samo, proces popisa nije samo terensko prikupljanje podataka, to je jedna faza u procesu popisa. Pa idu nezvanični rezultati, pa idu kontrolni mehanizmi za provjeru rezultata, pa tek onda ide objavljivanje konačnih rezultata. Prema tome ne možemo reći da je završen proces popisa dok se ne objave po zakonu konačni rezultati, a oni neće biti objavljeni još jedan značajan vremenski period. Tako da u tom smislu ne možemo konstatovati da je uspješno završen, ali možemo konstatovati da je otpočeo nakon dugo odlaganja par godina. Eto, to je suština toga amandmana. Čisto je u skladu sa zakonskom našom regulativom. Thank you very much for the Najljepše hvala na razjašnjenju. Nadam se da to razjašnjava pitanje. Idemo sada na glasanje za amandman 12, koje je za sa strane Skupštine, protiv, suzdržani. Usvaja se. Evropski parlament za, protiv, suzdržan, znači usvojenje. Amandman broj 13 i 14. Mi smo prvobitno predložili zajedničkih teksta, ali od jutros je povučen i nećemo predložiti kompromisni tekst o ovom amandmanu, jer smo se konsultovali s kolegama koji su predložili prvobitne amandmane. Znači, odvojeno ćemo glasati najprije za amandman 13 poslanika Tomasa Vajca, zatim 14 poslanika Borisa Mugoše. Tomas Vajc traži riječ. Hvala. Dragi kolege, moj amandman ima za cilj da se razjasni jezik koji se ne može nikako koristiti radi diskriminacije niti podgorivanja nacionalnih strasti. Mislim da se svi slažemo u vezi sa tim, jer mislim da nediskriminacija i neraspirivanje etničkih strasti treba da bude cilj svih nas, bez obzira na nacionalnost. Dakle, nadam se pozitivnom glasu. Hvala. Prije nego što pređemo na glasanje o amandmanu 13, dajem riječ gospodinu Mugošić, koji će da govori o amandmanu 14, jer to je bio dio paketa u početku. I ukoliko neko želi da doda još neku rečenicu, daću vam riječ. Znam da je to važno pitanje za sve nas, gospodine Mugoša. Možda djelo je vama neobično, ali popis je uspješno započet na osnovu sporazuma između vlasti, opoziciji, savjeta manjih brojnih naroda. Mislim da je to bilo veoma važno zbog kredibilnosti samog procesa. I zbog toga također sam predložio da je važno da ti finalni rezultati budu prihvaćeni. Nije to formalna potvrda da neko potpiše da prihvata, jer to nema zakonsko uporište, nego da budu prihvaćeni od istih onih aktera zahvaljujući kojima smo i rasteretili tenzije po pitanju početka popisa. Ali nije to formalna, naravno, jer ne postoji zakonska obaveza za formalnu potvrdu. Zbog toga kažem, samo je bitno da shvatite intenciju koliko je važna kao poruka građanima, koja bi u tom slučaju relaksirala sve ono što slijedi nakon završetka popisa. A mislim da bi srećnija formulacija, naravno, ako je to zbog engleskog prevoda, bilo prihvaćeno, a ne potvrđeno, nego prihvaćeno od strane vlasti, opoziciji, savjeta manjih brojnih naroda. Možda je zbog prevoda to i vama adekvatnije. Thank you very much. I have two people on the list who would like to speak. Please be very brief, Mr. Radmanović. Hvala, još dve osobe žele da uzmu reč. Budite kratki, molim vas.
tehnički proces koji treba da nam da podatke vrlo bitne, relevantne za planiranje i strategiju svakoj državi, tako i u Crnoj Gori. Ovdje postoji mogućnost zbog specifičnih odnosa u Crnoj Gori da neko, a to je kod nas vrlo čest slučaj između opozicije i vlasti, čisto iz razloga stvaranja haosa, neće da prihvati nešto što je tehnička stvar i što je regularno. I da dođemo u poziciju da prihvatanjem ovakvog amandmana imamo situaciju da popis bude sumnjivog karaktera zato što je neko iz opozicije recimo rekao ili neko iz savjeta manje brojnih naroda, ja se ne slažem s ovim. Tako da mislim da je vrlo rizično prihvatati ovakav amandman i da treba da ga odbijem. Thank you very much, Mr. Vuković. I have a different kind of dilemma because within the amendment number... Ja imam drugu dilemu jer u amandmanu 12 mi već intervenišemo i kažemo da je Crna Gora uspješno otpočela procesa. U amandmanima 13 i 14 govorimo o tome kako Crna Gora uspješno završava taj proces i možda je na neki način to nekoherentno u tom dijelu. Right now as I read. Potpuno stoji taj komentar. Čitajući ove amandmane 13 i 14, s obzirom da smo mijenjali tekst, a pošto je ovo tehnički komentar, mogu li da predložim, onda ću zamoliti da se generalno saglasimo o tome, jer ovo je tehničko pitanje. Ako izmijenimo tekst u stavu 10 koji kaže Crna Gora je uspjela da uspješno započne popis, kao što smo izmijenili tekst po osnovu amandmana 12. Mogu li da pitam je li to prihvatljivo? Slažem se sa vama, tekst sada ima smisao tako kad smo izmijenili ovaj posle usvajanja amandmana 12. To je isti stav. Onda će se izmijeniti. Aha, to je isti stav. Dobro, hvala. Dobro. Gospodin Mugoš je želio možda posljednji komentar. Da polemišem s mojim kolegama u Europskom parlamentu oko nečega što smo se dogovorili. Moram da vas obavijestim da smo mi oko mog amandmana se svi dogovorili unutar naše delegacije, tako da me malo iznenadilo ovo obraćanje, ali ok, i to je dobro za demokratsko sazrijevanje. Zahvaljujem. Thank you very much to continue. Hvala puno. Da nastavimo u tom duhu. Glasamo o amandmanu broj 13 koji je predložio kolega Tomas Vajc iz Evropskog parlamenta. Prvo, predstavnici Skupštine koji je za. Ko je protiv? Uzdržani? Dobro, usvaja se. Od strane Skupštine, kolegi iz Evropskog parlamenta koji je za. Protiv i uzdržani, usvaja se. Dobro, ovaj je amandman usvojen. Sada idemo na amandman 14 koji je predložio kolega Mugoša iz delegacije Skupštine koji je za. Možemo još jedno, molim vas, ko je za? 8. Dobro, ko je protiv? Uzdržani. 5. Dobro, usvaja se od strane Skupštine. Sada kolegi iz Evropskog parlamenta, ko je za? 1. Ko je protiv? Uzdržani. Odbija se. Amandman broj 14 nije usvojen. Idemo dalje. Glasamo o amandmanu broj 15. Opet predložio ga je kolega Mugoša, koji je za iz delegacije Skupštine. Amandman broj 15. Ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Usvaja Skupština Crne Gore Evropski parlament. Ko je za? Protiv? Uzdržani, usvaja se. Amandman 15 smo usvojili. Amandman broj 16, kolege Tomasa Vajca, koji je za iz Skupštine Crne Gore. Protiv?
Uzdržani. Usvaja se Evropski parlament za. Protiv i uzdržanih nema. Usvaja se, dakle, amandman broj 16. Amandman broj 17 koji je predložio kolega Tomislav Sokol. Pitao bih predsjednike Skupštine koje je za, protiv. Ovaj je brisan. Predlog je da se briše ova stavka. Dakle, glasamo za brisanje ovog teksta. Da li se slažete sa, znači, Tomislav Sokol je predložio brisanje ovog teksta. Dakle, predložio sam da se briše jer mislim da nije presudno važno za proces proširenja. Dakle, Tomislav Sokol predlaže da se tekst briše i glasamo da li podržavate brisanje ili ste protiv brisanja. Znači, ko je za brisanje, podići će ruku. Ko je protiv brisanja, ko želi da tekst ostane, on će glasati protiv. Ko je za Skupština Crne Gore? Je li vam jasno? Dakle, još jednom, koji glasa za, glasa da se briše ovaj tekst. Ova tačka, jeste. Ko je za brisanje ove tačke? Ko je protiv? Ko je uzdržan? Dva. Znači, šest nije dovoljno, treba nam sedam. Odbija se. Ovo je amandman. Gospodin Radunović ne koristi mikrofon. Izvinite, ne mogu vam provesti. Ni Jovana ne koristi mikrofon. Nemamo regulisano tačno definisano u poslovniku pravilo. Za glasanje se držimo skupštinskih pravila za našu delegaciju, a za delegaciju Evropskog parlamenta pravila Evropskog parlamenta. Tako da u suštini za usvajanje amandmana je potrebno 7 glasova sa naše strane da bi bila većina. So that's the rule we are following. To je pravilo, poštujemo pravila Evropskog parlamenta o prostoj većini. Mi, Evropska, vi vaša pravila, vaše skupštine. Dakle, nije usvojen ovaj predlog. Kolegi iz Evropskog parlamenta sada pozivam, koji je za brisanje, jedan, koji je protiv, uzdržanih nema. Dakle, ovaj predlog da se briše tekst se odbija. Amandman 17 je odbijen. Amandman broj 18 predložio je kolega Mugoša. Ko je za iz delegacije Skupštine Crne Gore? 8. Ko je protiv? Uzdržani. Usvaja se. Evropski parlament, ko je za? 3, koji je protiv, uzdržanih, 1, usvaja se. Amandman 19, predložio je Tomislav Sokol, koji je za iz delegacije Skupštine Crne Gore. Dobro, protiv, uzdržanih, usvaja se. Evropski parlament, 4, protiv, uzdržanih, nema, usvaja se. Amandman 19 je usvojen. Amandman 20, Tomislav, izvolite. Hvala. Amandman 20. Ovdje imamo odvojeno glasanje. Ovo je podijeljeno u dva dijela, samo da budemo jasni. Prvi dio, tu glasamo o tome da li podržavamo tekst zabrinutije zbog širenja stranih uticaja na demokratske procese u Crnoj Gori. To je prvi dio. Drugi dio tiče se
navođenja srpskog uticaja kao stranog uticaja. Znači, da li generalno osuđujemo miješanje iz inostranstva, drugi predlog je miješanje Srpske pravoslavne crkve. Dakle, glasamo o prvom dijelu, prvo. Znači, zabrinut zbog širenja stranih uticaja na demokratske procese u Crnoj Gori. Glasamo o tom tekstu. Ko je za iz Skupštine Crne Gore? Ko je protiv? Uzdržani? Usvaja se. Evropski parlament, ko je za? Protiv? Uzdržani? Usvaja se. Prvi dio teksta se usvaja. Drugi dio teksta ću pročitati. Osuđuje posebno širenje srpske hegemonističke politike koja dolazi iz Beograda s ciljem širenja nestabilnosti u Crnoj Gori. Sa žaljenjem konstatuje ulogu Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori u tom pogledu. Poziva Evropsku uniju da spriječi širenje srpske hegemonističke politike korišćenjem instrumenata vanjske politike. Ko je za iz Skupštine Crne Gore? Ko je protiv? Ko je uzdržan? Odbija se. Evropski parlament, ko je za? Ko je protiv? Uzdržani? Odbija se. Amandman 20 se odbija. Idemo na amandman 21 poslanika Tomislava Sokola. Imate li komentar? Ne, dobro. Da glasamo onda. Delegacija Skupštine Crne Gore, ko je za, ko je protiv, odbija se. Ko je za, ko je protiv, Evropski parlament, uzdržani, odbija se. Znači, amandman 22 poslanika Tomasa Vajca, delegacija Skupštine, ko je za. Ko je protiv? Uzdržani? Dobro, usvaja se. Evropski parlament, ko je za? 4, protiv i uzdržanih nema. Usvaja se. Amandman 22. Amandman 23, Tomasa Vajca, Skupština Crne Gore, ko je za? Protiv, uzdržani, usvaja se. Evropski parlament, za? Protiv, uzdržani, usvaja se. Amandman 23, Tomasa Vajca, je usvojen. Sada amandman 24, opet predlog Tomasa Vajca, Skupština Crne Gore, ko je za, 1, ko je protiv, uzdržani, odbija se. Evropski parlament, ko je za, protiv, uzdržani, odbija se. Amandman 24 se odbija. I posljednji amandman broj 25. Tomasa Vajca iz Evropskog parlamenta, Skupština Crne Gore, ko je za? Protiv? Uzdržani? Odbija se. Evropski parlament, ko je za? 1, ko je protiv? 1, uzdržani? 2, odbija se. Dobro. Odlično. Hvala vam puno na ovom glasanju o amandmanima. E sad, kad smo izglasali amandmane, treba da glasamo o tekstu preporuka ovako kako su izmijenjene. Provjerit ćemo opet po delegacijama. Prvo pozivam delegaciju Skupštine Crne Gore za cjelokupni ovaj tekst preporuka ovako kako smo usvojili amandmane. Ovo je posljednje glasanje. Ko je za ovu sada deklaraciju? Ko je protiv? Uzdržani? Usvaja se. Hvala puno. Poslanici Evropskog parlamenta, ko je za? Protiv? Uzdržani? 1. Hvala vam puno. I to smo završili. Usvaja se. I proglašavam da je konačni tekst preporuka sada usvojen. Zahvaljujem vam ne samo na glasanju, već na vrlo konstruktivnoj saradnji u ovoj našoj aktivnosti. Hvala. Prelazimo na tačku broj 8 na agendi, a to je ostalo.
ili razno. Ima li neko nešto da kaže? To je, sada je trenutak. Ako nema, hvala vam svima. Prelazimo na posljednju tačku na agendi, a to je datum i vrijeme i mjesto održavanja sljedećeg našeg sastanka. Možda ćemo moći sljedeći 22. posp da organizujemo krajem Crne Gore, krajem godine, pardon, u Crnoj Gori, pod pretpostavkom da ćemo imati delegaciju Evropskog parlamenta negdje konstituisan u oktobru 2024. i da ćemo imati vremena da pripremimo sastanak i da ćete vi, naravno, na strani Skupštine Crne Gore moći da nas dočekate. Želim da kažem da će se to zaista, mi se nadamo da će se to zaista dogoditi, jer ovo je sjajan trenutak da podstaknemo sve vidove saradnje u trenutku kada Crna Gora pravi kredibilne, iskrene korake ka proširenju Evropske unije, a mi na strani Evropske unije smo zaista spremni da to podržimo i nadamo se da će to biti slučaj, da ćemo imati sljedeći sastanak u Crnoj Gori u decembru 2024. Pošto je ovo posljednji sastanak POSPA u okviru ovog saziva Evropskog parlamenta, naravno ne na strani Crne Gore, ja sam sigurna da ćete vi ostati, nadam se da ćete ostati u istom sazivu do decembra, ali pošto je za nas ovo završni sastanak, ja se zahvaljujem svima na odličnoj saradnji, kolegama iz Evropskog parlamenta, želim sreću na predstojećim izborima, pozdravljam naše goste, izlagače koji su bili sa nama i juče, ali su i danas ovdje sa nama iz Službe Evropske unije za vanjske poslove, iz belgijskog predsjedavanja savjetom, iz delegacije Evropske unije, također iz Podgorice. Jako nam je drago što je kolega sa nama. Pozdravljamo ambasadorku. Mislim da ovo pokazuje koliko smo mi posvećeni ovom procesu. Zahvaljujem se također i ekscelenciji Petru Markoviću koji je tu sa nama, sa svojim timom. Želim posebno da se zahvalim Borisu Pejoviću na odličnoj saradnji u posljednjih sedmica, naročito juče i danas. Mislim da smo imali dobar sastanak i zahvaljujem se svima vama, cijeloj delegaciji koja je doputovala iz Crne Gore. Zaista mi je drago što smo imali ovaj sastanak. Želim vam hrabrost, upornost i ambiciju u predstojećim važnim aktivnostima u realizaciji reformi vezano za pridruživanje Evropskoj uniji. Ono što je važno su rezultati. Ako ima nekih prepreka na putu, nemojte se obeshrabriti. Zaista se nadam da će na sljedećem sastanku naš zaključak biti da ste još bliži pristupanju Evropskoj uniji, da ste prešli još jedan veliki korak. I moj posljednji komentar na ovom sastanku. Bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo da budem kopredsjedavajući ove delegacije od 2019. godine. Ja sam zaista sa zadovoljstvom obavljao ovu dužnost i s obzirom da se nisam kandidovao, želim još jednom da istaknem da sam uvijek bio veliki prijatelj Crne Gore i da ću nastaviti to da budem i u buduće. I želim vam puno uspjeha u predstojećim aktivnostima. Nadam se da ćemo uskoro moći da vas dočekamo kao sljedeću članicu Evropske unije, jer ćete uspješno završiti zadatke na tom putu. Sa tim proglašavam 21. sastanak Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje zatvorenim i želim vam sretan put kući. Hvala vam.